Statistika je neumoljiva. Bosna i Hercegovina je već godinama jedna od najsiromašnijih zemalja u Evropi. Iz godine u godinu situacija je sve gora. I dok se od izbora do izbora ljudi ubjeđuju da im je dobro i da se povećava broj zaposlenih, realna slika je potpuno drugačija. Ibrahim Branković ima 83 godine. Penziju je pošteno zaradio. Umjesto da uživa, sada sa 300 maraka jedva preživljava. Šta je moja penzija? 300 maraka. 40 godina rada u FAP-u, jakom preduzeću koje je bilo čuveno. FAP pribojno Limu. Evo sad. On ima sreću jer mu djeca pomažu. Kaže, zaslužio je. Ipak nije srećan u društvu u kojem živi. Sine, ovdje više ne radnika nego radnika. Nema fabrika, čim nema fabrika, nema rada. Zemlja se ne vraća, skupoća je. A da je skupo, uvjerili smo se sami. Najposjećenija pijaca u gradu skoro je prazna. Prodavači kažu nikad gore. Da smo primijetili, to je očito da vam kažem da je takva situacija. To se vidi, evo pogledajte po pijaci, prazna pijaca. Kakva je situacija da nemam djece, Boga mi ne bi. Penzija mala, pogotovo iz Republike Srpske. A javne kuhinje nikada više posla. Kako kaže Zilha Šeta, gladne nahrani, ali sama se pita da li je dovoljan jedan obrok dnevno i pola hljeba. Nema gladan čovjek danas da će umrijeti u Sarajevu ili u kantonu, ali je siromašni na egzistenciji kome treba 5 maraka za neki lijek. Veliki broj je onih koji je stid da traže. Zilha to zna, pa im pošalje. Povećalo je se broj traženja, daj mi hljeb, daj mi litar ulja, daj mi malo brašna. A mnogo je oni koji samo nailaze i zamole malo hrani. Ova slika je realnost. Sit gladnog ne razumije, a gladnih je sve više. Mi nemamo ni strategiju socijalnog uključivanja, ni strategije borbe protiv siromaštva. Zašto nemamo? Zašto naša vlast ne želi da se vidi koliko je siromaštvo u BiH, bježi od sopstvene odgovornosti? Bez toga nema naprijed. Ibrahim Branković kaže ne može više čekati bolja vremena. Nije što samo kuka i bit će bolje i kad. Bez istinske građanske volje nikada. Glas protiv siromaštva trebaju da daju upravo oni siromašni, a njih je prema podacima Eurostata preko 640.000.